U uslovima sličnim onim koji ih očekuju za mesec dana u Granadi na svetskom prvenstvu, naši reprezentativci su nastupili u novosadskom Spensu, a imali su konkurenciju iz Hrvatske, Mađarske, Bugarske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Najbolje rezultate imali su Zoran Arunović i Damir Mikec u gađanju pištoljem, dok je kod devojaka puškom pobedila hrvatska reprezentativka Snežana Pejčić, ispred Andreje Arsović i Ivane Maksimović. Juče mi je stigla puška iz Njemačke, sam se pucati na svetskom prvenstvu i onda mi je bilo ovo test takmičenje da isprobam da vidim. Vrlo sam zadovoljna, iako su danas uslovi bili mnogo loši. U naredne dva dana strelci u Novom Sadu očekuju nadmetanje malokalibarskim oružjem, a najbolji dobijaju i novčane nagrade.